Vi pratite emisiju U Eko popodne, a u narednim minutima govorit ćemo o novom sistemu uprave carina. Moj i vaš gost jeste Veljko Daničić, šef terminala Horgoše. Dobar dan. Dobar dan. Evo sada, uprava carina je počela primjenu novog kompjuterizovanog sistema, te u redovnom postupku u tranzitu se sada koriste elektronski umjesto papirnih deklaracija. Šta to znači? Pa prvo da vam objasnim da je Vlada Republike Srbije krajem decembra mjeseca donela svoju odluku o izmjeni i dopuni odluke o carinski dozvoljenom postupanju, što je bio zakonski preduslov da se otpočne sa radom NCTS sistema od 25. januara 2015. godine. I mi to primjenjujemo sada. Eto, 25. januar nam je bio pre par dana. Pretpostavljam da je već bilo elektronskih deklaracija, kako su se špediteri, pretpostavljam i da oni to najviše koriste, privikli. Da li je bilo nekih problema? Pa, ne samo špediteri, nego i mi i svi učesnici u carinskom postupku smo se prethodno pripremali za ovaj dan. E sada, svaki početak je težak, malo je i složen, jer treba se navići na nešto novo, a mi obično nešto novo na neki način ne prihvatamo tako kao što je ono staro bilo, jer na to staro smo navikli. I sad taj početak je za nas bio uspješan i dobar, međutim, svakodnevno, jeli, mi moramo da radimo više i više da bi ga još bolje osavremenili, da bi se još bolje sa njim upoznali i da bi on profunkcionisao u celosti. Da li sad treba više vremena za ove elektronske deklaracije u odnosu na papirne? Pa, teoretski ne, ali u praksi, pazite, mi još uvijek funkcionišemo tako, u takozvanom zatvorenom sistemu, a zatvoreni sistem znači da ne komunicira sa okruženjem. Znači, ovaj naš NCTS sistem, naše carinske službe, je na nacionalnom nivou. Znači, samo ga primjenjujemo mi od graničnog prelaza do graničnog prelaza i od graničnog prelaza do unutrašnjih carinarnica. Znači, nismo međusobno povezani u elektronskoj formi sa susjednim zemljama. Ali, osnovni preduslov za pristupanje Evropskoj uniji jeste baš uvođenje elektronskog poslovanja, to jest NCTS sistema, koji su već uradile naše zemlje u okruženju, pa i šire. I mi smo isto tako morali na neki način što pre to da uradimo kako bi mogli da pratimo savremene tokove i da koristimo naše prednosti koje imamo. Evo, tri dana se primenjuje taj NTC sistem i da nam kažete, recimo, koji je bio problem? Onako, neki, pretpostavljam, običan koji je previdljiv, ali jednostavno se desio. Šta je ono što još treba da se premosti da bi sistem funkcionisao najbolje? Pa znate kako ja kažem, ko radi, taj i greši. Naravno. E sada, šta je za mene najbitnije? Najbitnije za mene je da je sistem pouzdan. A pouzdanost sistema se u stvari definiše kao vremenski interval u kojem sistem može da radi bez zastoja. E, to je naša osnovna preokupacija, da se borimo protiv zastoja. Negde i uspemo, negde i ne uspemo. Još, što kažu se, na neki način učimo na greškama. Ali, znate, ja sam u pripremi s ovog svega upozoravao i govorio svim učesnicima u carinskom postupku, posebno špediteljskim organizacijama koje i sada podnose nama prijave, ali elektronskim putem, znači ne papirno, elektronskim putem, da paze i da se jako posvete problemu da se greška ne desi ili ako se desi, da nema tu težinu i značaj kao što je moglo nekad da se radi u ovom prethodnom sistemu. Zašto? Pa zato što ovaj NCTS sistem je tako koncipiran i postavljen da ne, jednostavno da se greške ne evidentiraju. A to vam mogu reći iz razloga zato kada se mi povežemo u okruženju koje već koristi ove konvencije za NCTS, a to je konvencija o zajedničkom transportu, i konvencija o ovom
pojednostavljenim formalnostima u trgovini robom, onda ćemo mi moći taj sistem da tretiramo tako da od polaznog mesta gde se formira dokumenat, taj NCTS, do odredišnog mesta nema više deklaracija. Mi ga samo elektronski propratimo i ništa ne radimo na njemu. Znači, to znači da na njemu greške nema i mi nikakve greške ne evidentiramo i ne ispravljamo. E, zbog toga je bitno da i mi sada u ovoj fazi, u stvari više nije pripremljena, sad je već puna faza primjene, ne grešimo. Da se naviknemo da ne grešimo. Dobro, ljudski je grešiti, ali ovo što sam htjela da vas pitam, kada očekujete da stvarno, onako, realno, bez grešaka, što bi rekla, ovaj sistem zaživi? Jer uvijek mora biti neki mali prelazni period dok se ne naviknu ljudi. Pa vidite, kako da se sad izrazim, znači, prema našim planovima, mislim, ovaj sistem je predviđeno da se implementira u ovaj što sam pričao sada, ovaj širi sistem, negde u sredinom juna ove godine. E, tada bi se na neki način kod nas eliminisale sve greške. Jer mi tada više ne bi imali grešaka, s obzirom da bi dobijali sve informacije u elektronskoj formi i mi bi ih samo preuzimali. A dotle, znate kako, ljudi su ljudi, prevedi neki broj, permutuje neku cifru ili neki dokumenat zaboravi. Eto, to su još te uvek bolesti početničke koje nas prate. Ali to uvek je na strani špedicije, jer od njih to potiče, a ne od nas. I zato je bitno njima da što manje greše. I da nam kažete koliko je deklaracija elektronskih bilo za ova tri dana, ako imate neku statistiku? Pa ako mene pitate, mi na Horgošu, mi smo inače na Horgošu bili pilot faza. Carinanica Subotica je bila pilot faza od 23. septembra 2014. I na Horgošu je bila prva elektronska deklaracija koja je urađena. Znači, mi smo stvari, pioniri. Pioniri. Da. E, i ne računam to, nego računamo 25. januara do danas. Imamo blizu 2000 NCTS deklaracija. Malo manje nešto, nije tačno, ali blizu. Ajde da zaokružim. I za kraj razgovora, šta biste poručili našim gledaocima da mislite da je bitno da znaju o ovom sistemu, recimo da vas nisam pitala? Pa to je jedan savremeni evropski sistem bez kojega je danas nemoguće poslovati. I eto, mi se samo pridružujemo njemu i našim stremljenjima ka Evropskoj uniji. Ništa više. Hvala što ste bili gosti emisije Eko popodne. Hvala i vama.